Sastanak za oko 50 privrednika sa područja 6 gradskih opština sa predstavnicima IRB-a i Garantnog fonda organizovan je s ciljem predstavljanja rada ove dvije institucije srpske i njihovim finansijskim instrumentima dostupnim za proširenje, odnosno nastavak poslovanja, rekao je gradonačelnik Ćosa. Ovaj nivo saradnje koji lokalne zajednice ostvaruju sa vladom Republike Srpske i njenim institucijama je veoma značajan i da jedino ovakav način funkcionisanja može doprinijeti i dovesti do konkretne pomoći u ovom slučaju sektoru privrede. Privrednicima Istočnog Sarajeva promovisan je najnoviji aranžman IRB-a sa Svjetskom bankom vrijedan 20,5 miliona evra, a koji je posvećen mikro, malim i srednjim preduzećima pogođenim posljedicama virusa korona. Osnovni uslov će biti poređenje zadnjeg kvartala 2019. godine sa zadnjim kvartalom 2020. godine i minimalan pad mora biti 20%. Vi znate da je Investiciona razvojna banka prva već u martu prošle godine promptno reagovala sa setom mjera koje je vlada odobrila, a najviše se odlikuju kroz sniženje kamata na sve kreditne linije 0,5%. To su kamate koje su vjerljivo najmanje u regionu i njih nema niko. Omogućili smo dodatne grace periode, moratorijume, omogućili smo dodatne rokove. Za mikro, mala i srednja preduzeća planiramo od 50.000 do 400.000 maraka na 7 godina i to je zaživjelo. To obavezala nas je vlada kao vlasnik predstavnik, znači vlasnika i skupština, da taj program garantni fond provodi. Ovdje mi to radimo već ovo je četvrti mjesec, rezultati su dobri, odziv je dobar. Kako smo to radili, potpisali smo ugovor sa 9 banaka komercijalnih koje posluju u Republici Srpskoj, dvije mikrokreditne organizacije. Od tih 340 miliona planiranih, mi smo već ugovorili 160 miliona kredita s njima, da će oni iz svojih sredstava plasirati firmama koje trebaju sredstva. Ovo je jako dobra inicijativa Investicione razvojne banke da sa gradovima pokaže koje su to kreditne linije privrednicima, naravno, i da oni mogu da pomognu svom privrednom razvoju. Vlada Srpske prošle godine usvojila je program mjera podrške privrednim subjektima za umanjenje štete od posljedica virusa korona, kojima je predviđeno davanje garancija bankama u iznosu od 70% za odobrena kreditna sredstva preduzećima koja su pretrpjela štetu. Sljedeći ovakav skup biće održan u Prijedoru.